U zemlji slovenskoj grad se vidi jedan, kano grad od pčela, krasan i uredan. Nadahnut Vrazovom poezijom, Antun Gustav Matoš uvodi nas u značajnu prošlost grada Samobora. Grada koji je njemu samome bio domom, grada kojem je našao najvažnije prijatelje i inspiraciju za svoj stvaralački opus. Okosnica ove putopisne razglednice je prikaz jednog grada kroz književno stvaralaštvo Matoševog prethodnika i uzora oca hrvatskog soneta Stanka Vraza, koji stihovima iskazuje ljubav prema domovini i svojoj dragoj ljubici. Šetnjom od ruševina starog grada do Anedelskog parka prezentira nam prirodne ljepote grada koji se ne mora posramiti lajanskih mjesta poznatih europskih gradova. Pratnji samoće najrazgovornije pratilice vodi nas do crkvice Svete Ane, gdje je često boravio i pisao svoju poeziju. Pogled mu luta do slovenske Sutle, zagorskih brežuljaka, tornjeva zagrebačke katedrale, smještajući Samobor u središte kao najhrvatskiji grad od svih hrvatskih mjesta. Podnožju grada potok Radna, dvije crkve u centru iz kojeg nas putevi vode okolna sela i kraje. Značaj grada prikazuje nam spomenom znamenitih osoba koje su ostavile neizbrisive tragove. Novinar i saborski zastupnik Ivan Perkovac pronosio ideju političke neovisnosti hrvatskih teritorija. Krajem 19. stoljeća samoborski ljekarnik Mirko Kleščić i Matošev prijatelj dr. Juratović uredili su hidropatsko kupalište Sječilište. Živio je ovdje Josip Kompare, veliki humorist i duhovni otac samoborskog pašnjaka. Bogomil Toni, učitelj i utemeljitelj samoborskog lista. Idejom krajevi su ljudi, a ljudi su krajevi, Matoš najviše želi naglasiti prisutnost Iliraca u gradu Samoboru kao mjestu odakle su potekle najvažnije domoljubne ideje. Hrvatska se inteligencija često sastajala u kuriji Franje Rajzera, samoborskog obrtnika i pristaše ilirskih ideja. Živio je ovdje Ferdo Livadić, moderni hrvatski skladatelj, jedan od vođa ilirskog pokreta, koji u svom dvorcu, današnjem muzeju grada Samobora, ugošćivao istaknute osobe poput Ljudevita Gaja, Stanka Vraza, koji se pri posjetu Samoboru zaljubio u lijepu Gajevu nečakinju Julijanu Kantili, posvetio i knjigu pjesama Đulabije, čiji su stihovi upravo ukusnica ovog putopisa.
Na poziv prijatelja doktora Mije Juratovića, Anton Gustav Matoš dolazi u Samobor na oporavak nakon bijega iz Austro-Ugarske vojske i ostaje do svoje smrti. Samoborci mu 100-njak godina po njegovoj smrti odaju počast postavljanjem njegove biste kraj Matoševa biskupa.